Viktor Orban je objavio oglas u Večernjem listu. Tu je 7 točaka u kojima govori protiv Europske unije. Jedna od točki je i da Srbija treba ući u Europsku uniju. Pa evo, kako vi to komentirate, sve te točke, a je li normalno da se objavljuje tako oglas? Nije zabranjeno, svako može objaviti čitulje nekakve u Srbiji. Ne znam, je li to oglas ili čitulje? Oglas. U Večernjaku. U New York Timesu što objavio, Guardian. Franko, Tragi, Maja, Cajtu. Prvo je trebalo ispuniti ovo. Ja sam zadnji koji ću vam u okviru svoje kolosti podmeti novo. Trebaju odlučiti jesu li u Europskoj uniji ili su u Moskvi. Nemam niš protiv Moskve. Neki imaju više nego ja. Ja nemam, ali morat ću odlučiti se Brisel, Berlin ili Moskva. A to sadašnje vlast u Srbiji je teško apsolvirati. Tu će morati biti puno jasnije.